U 27. kolu Srpske lige Istok Radnički je pobedio ekipu Timočanina rezultatom 2-4. Rezultat na poluvremenu bio je 1-1. Golove za Radnički postigli su Dušanić, Stojanov, Stojev i Ristov. Meč je od početka bio otvoren sa dobrim akcijama i golovima na obe strane. Sva četiri gola Radničkog su bila izuzetno lepa, posebno četvrti. Denis Ristov je postigao svoj 100. gol u dresu Radničkog. Čestitamo Denisu ovom prilikom na 100. golu za Radnički. Jeste pravo, ali dobra jedna utakmica, dobra prvenstvena, prava takmičarska. Ja sam u najavi rekao da je Timočanin odlična ekipa, da ne zaslužuju da ispadnu, da su po mom nekom mišljenju sigurno zaslužuju da budu među 6-7 ekipa u ligi. Jako kvalitetan igrački kadar sa dosta igrača koji su igrali i viši rang, tako da znali smo da će da bude otvorena, zanimljiva utakmica. Lepi golovi pre svega, do lepe akcije i mislim da smo na kraju ipak zasluženo pobedili. Sljedeću nam dolazi Dunav Prahovo, mi smo danas bili nominalno gosti, tako da još jedna prilika da nastavimo seriju pobjede i da završimo prvenstvo na toj nekoj drugoj poziciji koja iz ovog ugla nam je neki mini cilj, da kažem. Pirotski džudisti su na međunarodnom turniru u Jagodini osvojili 8 medalja, 2 zlatne, 2 srebrne i 4 bronzane. Učestvovalo je 14 džudista Pirotskog kluba i po 0-10 u kategorijama stariji poletarci, mlađe devojčice i dečaci i kadeti. Članovi plivačkog kluba osoba sa invaliditetom iz Pirota na međunarodnom turniru u adaptivnom plivanju u Sofiji osvojili su 6 medalja. Stefan Ćirić u disciplinama 25 i 50 metara leđno osvojio je zlatne, a u plivanju 25 i 50 metara slobodno bronzane medalje. Ivana Mitrović u disciplini 25 metara leđno osvojila je srebrnu medalju. Marko Kostić je u takmičenju 25 metara leđno osvojio bronzanu medalju i dobio pohvalu za plivanje 25 i 50 metara slobodno. Prema rečima trenera Stefana Veljkovića, medalje su osvojili u jakoj konkurenciji plivača iz susednih zemalja. Pirotski plivački klub Sveti Sava na takmičenju Šarengradski kup 2024 predstavljala su tri plivača u nekoliko kategorija. Ognjen Milanov osvojio je srebrnu medalju u plivanju na 100 metara prsnim stilom. Iz nekoliko zemalja okupilo se oko 470 takmičara. Gradski prolećni kros zakazan je za subotu 18. maj. Kros će biti održan na pazarskoj strani Keja. Trke počinju u 10 sati, obaveštavaju iz Sportskog centra Pirot.